Zbog preseljenja DNK laboratorije iz BiH u Holandiju, proces identifikacije posmrtnih ostataka bit će stopiran najmanje 3 mjeseca. Planirano je da ispostava Međunarodne komisije za nestala lica ostane u Tuzli, odakle bi biološke uzorke diplomatskom poštom slali u Haag. Republička organizacija porodica zarobljenih poginulih boraca i nestalih civila ovaj potez Međunarodne komisije ocjenjuje nekorektnim. DNK laboratorija preseljena, ostali problemi. Proces identifikacije neće biti stopiran 3, već 6 mjeseci. Ovo je procjena Republičke organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila. Toliko je smatraju potrebno dok ne bude uspostavljen novi sistem rada. Problem je struka, problem organizacija, nadležnost i finansiranje. Nijedno od tih 4 krunska pitanja nisu riješena. U Institutu za nestala lica BiH potvrdili su da nekoliko mjeseci neće biti DNK nalaza. Tvrde da preseljenje laboratorije neće da zakoči njihov rad. Koštane uzorke iz posmrtnih ostataka slaće u Tuzlu. A potom diplomatskom poštom u Haag, odakle će se na isti način vraćati. Dakle, vremenski DNK analiza će trajati isto kao što je i do sada trajala, eventualno možda neka 2-3 dana duže upravo zbog slanja poštom. Tako je nama rečeno u Međunarodnoj komisiji za nestale osobe. Preseljenje laboratorije neće ugroziti pružanje pomoći BiH, poručuju iz Međunarodne komisije za nestala lica. Naprotiv, kažu, povećat će se mogućnost identifikacije jer se koriste najsavremenije DNK tehnologije. Prijedlog Republičke organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila jeste da Savjet ministara donese odluku da entitetski zavodi za sudsku medicinu i okružna tužilaštva dobiju mandat da obavljaju identifikacije. Da se stvore tehnički uslovi, evo Republika Srpska ima u Zavodu za sudsku medicinu, pravno da se reguliše, to najmanji problem, najveći problem će biti financije. U BiH je oko 3000 tijela koja čekaju identifikaciju.